U večerašnjem dnevniku govorimo o rezoluciji koju je usvojilo Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija, a kojom se traži hitan prekid vatre u Gazi tokom Ramazana. Govorimo i o koracima koje je potrebno da poduzme Bosna i Hercegovina nakon što je Evropsko vijeće dalo odobrenje za otvaranje pristupnih pregovora. U vijestima iz naše zajednice govorimo o fondovima koje financira Bejtul Mal putem kojeg se distribuira prikupljeni zekijat. Opširnije u dnevniku koji slijedi. Ostanite uz nas. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Dobrodošli u dnevnik BIR televizije. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija je usvojilo rezoluciju kojom se traži hitan prekid vatre u Gazi tokom Ramazana, koji bi potom prerastao u trajni i održiv prekid vatre. Od 7. oktobra u izraelskim napadima na pojas Gaze su ubijena najmanje 32.333 Palestinca, dok je broj povrijeđenih 74.694. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija usvojio je rezoluciju kojom se traži hitan prekid vatre u Gazi tokom Ramazana, koji bi potom prerastao u trajni i održiv prekid vatre. Čak 14 zemalja glasalo je za rezoluciju koju je predstavilo 10 izabranih članova savjeta, dok su Sjedinjene Američke Države bile uzdržane. Rezolucijom se poziva na trenutni prekid vatre tokom Ramazana koji će poštovati sve strane, što će dovesti do trajnog i održivog prekida vatre. Traži se trenutno i bezuslovno oslobađanje svih talaca, kao i osiguranje humanitarnog pristupa za rješavanje njihovih medicinskih i drugih humanitarnih potreba. U zvaničnom tekstu se navodi da strane treba da ispoštuju svoje obaveze prema međunarodnom pravu u odnosu na sve osobe koje pritvore. U rezoluciji je naglašena hitna potreba da se proširi dotok humanitarne pomoći i poboljša zaštita civila u cijelom pojasu Gaze, a ponavlja se zahtjev za uklanjanje svih prepreka pružanju obimne humanitarne pomoći u skladu s međunarodnim humanitarnim pravom kao i rezolucijama Savjeta bezbjednosti. Za genocid optuženi Izrael pokrenuo je smrtonosnu vojnu ofanzivu na pojas Gaze nakon prekograničnog napada Hamasa 7. oktobra u kojoj su ubijena najmanje 32.333 Palestinca, dok je broj povrijeđenih prešao 74.000. U prilogu koji slijedi govorimo koliko je Bosna i Hercegovina spremna za članstvo u Evropsku uniju. Podsjećamo, Evropsko vijeće dalo je odobrenje za otvaranje pristupnih pregovora između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. U narednom periodu Bosna i Hercegovina između ostalog mora uspostaviti svoju pregovaračku strukturu, pregovarački mandat i okvir. Proširenje je jedno od najuspješnijih politika kojom Evropska unija promovira stabilnost i prosperitet širom kontinenta. Otvaranje pristupnih pregovora je značajna prekretnica za svaku zemlju koja teži pridruživanju Evropskoj uniji, a označava početak strukturiranog procesa kojim se zemlja na putu ka članstvu priprema da u potpunosti usvoji zajednička prava i dužnosti koji su obavezujući za sve države članice Evropske unije. Nakon što Evropsko vijeće da zeleno svjetlo za početak pristupnih pregovora, sljedeći korak je usaglašavanje pregovaračkog okvira, odnosno smjernica i principa za vođenje pristupnih pregovora. Evropska komisija izrađuje nacrt pregovaračkog okvira za Evropsku uniju i upućuje ga vijeću na usvajanje. U zaključcima Evropskog vijeća iz marta 2024. godine precizirano je da Bosna i Hercegovina prije usvajanja pregovaračkog okvira treba da ispuni sve relevantne korake koje je Evropska komisija postavila u oktobru 2022. godine, kada je preporučen status kandidata. Bosna i Hercegovina, kao i svaka druga zemlja koja otvara pristupne pregovore, također mora uspostaviti svoju pregovaračku strukturu, pregovarački mandat i okvir. Prije svega je potrebno usvojiti odluke o koordinaciji između izvršnih organa, ulozi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, uključenosti vanjskih stručnjaka, civilnog društva i poslovne zajednice, strategiji transparentnosti i komunikacije. Nivo pripremljenosti Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju u različitim područjima politika ocijenjeni su u mišljenju komisije o njenom zahtjevu za članstvo u Evropsku uniju iz 2019. godine i u propratnom analitičkom izvještaju, a naknadno se procjenjuju u godišnjim izvještajima o napretku. Posljednji izvještaj o Bosni i Hercegovini objavljen je u novembru prošle godine. U svom godišnjem govoru o stanju Unije iz septembra 2023. predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen govorila je o potrebi da se odgovori na historijski poziv tako što će se Evropska unija upotpuniti proširenjem. Kao najdosljedniji i najlojalniji partner Bosne i Hercegovine, koje je pružila i najdosljedniji
najznačajniju pomoć, Evropska unija ostaje opredjeljena da podrži napredak Bosne i Hercegovine na njenom evropskom putu i u ispunjavanju kriterija za članstvo. Podrška će se nastaviti u formi financijske pomoći, tehničke podrške i strateškog savjetovanja. Bosna i Hercegovina također može imati koristi od plana rasta za Zapadni Balkan, kojim se za zemlju izdvaja više od 2 milijarde konvertibilnih maraka uz ključne reforme koje će potaknuti investicije, rast i radna mjesta. Predsjednik Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić obratio se na jučerašnjoj preskonferenciji za medije stranaka Trojke povodom odluke Evropske unije da odobri početak pregovora o članstvu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Kako je izjavio Nikšić, Bosna i Hercegovina je prodata Evropskoj uniji bez ispaljenog metka. Na kraju uspjeli smo Bosnu i Hercegovinu prodati Evropskoj uniji, kako to reče neko, bez ispaljenog metka. Nije zapravo jasno šta je premijer federacije mislio pod ovim kada je rekao da smo uspjeli prodati Evropskoj uniji Bosnu i Hercegovinu, te posebno ovaj dio bez ispaljenog metka. Za televiziju Birovo je danas prokomentarisao kolega novinar i urednik portala politički.ba Sead Numanović. Očigledno je to samo nastavak najjednostavnarodskim rječnikom kazana lupetanja koje slušamo iz Trojke u zadnjih mjesec dana. Euforija koju su oni nadigli povodom odobravanja pregovaračkog statusa Bosne i Hercegovine s Evropskom unijom je potpuno neutemeljena i postaje bumerang, jer mi nismo spremni za pregovore s Evropskom unijom, a Trojka nema ništa drugo da pod navodnike proda biračima, pa su se sjetili da prodaju državu pod navodnike. Numanović kaže da zeleno svjetlo od strane Evropske komisije kada je u pitanju početak pregovora oko ulaska u Evropsku uniju ne znači mnogo toga, te da je tek sada pred nama izuzetno mnogo posla. To jeste jedan simbolični lijepi korak, ali on suštinski ne znači ništa, on ne otvara nikakve nove fondove, nikakve nove perspektive, on je uvod u nešto što može trajati beskonačno. Euforija koju vidimo je više odraz neke nemoći, neznanja i nesposobnosti. Jedino čemu se možemo nadati je da ove geopolitičke okolnosti koje su dovele do kandidatskog statusa i sada pregovaračkog statusa države budu trajale što duže, kako bismo mogli i mi, a i Evropska unija dozvati se pameti i donijeti prave odluke. Iako se brojni iz stranaka Trojke vole pohvaliti kako je upravo njihovom zaslugom Bosna i Hercegovina dobila zeleno svjetlo iz Brisela, Nikšić je jučer na preskonferenciji poručio kako se ovaj uspjeh ne može pripisati ni jednoj političkoj stranci u našoj zemlji. Američka ambasada Bosne i Hercegovine objavila je izjavu povodom predloženih amandmana na izborni zakon Bosne i Hercegovine od strane Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine. U saopćenju se navodi kako se neće postići napredak po pitanju provedbe presuda Evropskog suda za ljudska prava u vezi s predsjedništvom Bosne i Hercegovine, ukoliko HDZ Bosne i Hercegovine nastavi da nanovo predlaže i insistira na politički i pravno problematičnim izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Amandmani na izborni zakon Bosne i Hercegovine koje je predložilo Ministarstvo pravde, nažalost, malo bi doprinijeli jačanju integriteta izbornog sistema u Bosni i Hercegovini, naveli su iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država u našoj zemlji. Naglasili su da se istovremeno njima uvode veoma problematične promjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, posebno one koje se odnose na izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kao što pravni stručnjaci stalno naglašavaju, za provedbu presuda Evropskog suda za ljudska prava u vezi sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine potrebno je promijeniti Ustav Bosne i Hercegovine. Ovim prijedlogom bi se de facto uvela Hrvatska izborna jedinica u federaciju, o čemu je bilo govora i što je odbačeno za vrijeme razgovora, koje su pomogle Sjedinjene Američke Države i Evropska unija o ustavnoj i izbornoj reformi 2021. i 2022. godine. Neće se postići napredak po pitanju provedbe presuda Evropskog suda za ljudska prava u vezi sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine, ukoliko HDZ nastavi da nanovo predlaže i insistira na politički i pravno problematičnim izmjenama izbornog zakona. HDZ ne može na silu doći do rješenja koje preferira, mora iskreno pregovarati i raditi na izgradnji konsenzusa i kompromisa neophodnih za promjenu Ustava Bosne i Hercegovine. Stranka je zato imala veoma mnogo vremena, ali to nije uradila, naveli su iz ambasade Sjedinjenih Država.
Pojašnjavaju da se amandmanima koje predlaže Ministarstvo pravde kojim rukovodi HDZ-ov ministar Davor Bunoza, također bi se promijenio metod izbora svih legislativnih tijela na način da se favorizuju veće etnonacionalne stranke, što bi moglo imati devastirajuće posljedice po opozicione političke stranke širom Bosne i Hercegovine. Zaključuju kako je svrha zakona o jačanju integriteta izbornog procesa u tome da građani ponovo steknu povjerenje u demokratske procese u zemlji, između ostalog, tako što će se osigurati da se glasovi birača zbrajaju onako kako su građani glasali. Podcrtavaju da njihova svrha nije da se lideri etnonacionalnih političkih stranaka, koji su najodgovorniji za podrivanje demokratije u Bosni i Hercegovini, dodatno učvrste na pozicijama vlasti. Gradonačelnik Bihaća Elvedin Sedić potpisao je memorandum o razumijevanju sa predstavnicima tri vjerske zajednice za obnovu infrastrukture vjerskih objekata. Predstavnici vjerskih zajednica u Bihaću poručili su da je ovo primjer kojim bi se trebali voditi svi gradovi u Bosni i Hercegovini. Grad Bihać je jedna od rijetkih lokalnih zajednica koja otvoreno i veoma dobro sarađuje sa svim vjerskim zajednicama na području grada. Gradonačelnik Bihaća Elvedin Sedić potpisao je memorandum o razumijevanju sa predstavnicima Međlisa islamske zajednice u Bihaću, Srpske pravoslavne crkve i Rimokatoličkog župnog ureda Svetog Ante Padovanskog u Bihaću. Kroz ovaj memorandum mi zapravo tu našu saradnju samo još dodatno učvršćujemo. Formalno pravno imamo jedan dokument koji garantuje našim vjerskim zajednicama da će kroz budžet grada Bihaća moći ostvariti određena sredstva za svoje potrebe. Govorimo ovdje o ulaganju infrastrukturne, dakle vjerske objekte, govorimo o restauraciji, održavanju vjerskih grobalja i mezarja, ali govorimo i o nekim drugim projektima koje vjerske zajednice provode na području grada Bihaća. Da ovaj dokument bez obzira na dobru i uspješnu saradnju biti unosi jednu ozbiljnost u odnosu između vjerskih zajednica i grada Bihaća, potvrdili su i njihovi predstavnici. Do sada smo imali jako dobru saradnju sa gradom Bihaća, tako da smo u planu imali da uradimo ovaj memorandum zajedno sa gradskom upravom i gradonačelnikom kako bi našu saradnju poboljšali kroz ovaj vid. Zašto? Zbog toga što svake godine grad Bihać planira za vjerske zajednice budžetom određen iznos i dodjeljuje ga vjerskim zajednicama. Uglavnom vjerske zajednice ne znaju s kojim iznosom oni mogu da raspolažu ni da naprave svoj plan aktivnosti kako da ga utroše. Na ovakav način mi ćemo biti dovesti i do funkcionalnosti bolje našeg međusa jer možemo planirati naš projektne aktivnosti. Fra Ivan Tučić, župnik župe Svetog Ante Padovanskog, rekao je da je grad Bihać imao uvijek razumijevanja za ono što čini život vjerske zajednice katolika u Bihaću. Saradnja između vjerskih zajednica i grada Bihaća, konkretno suradnja između katoličke crkve župe Svetog Ante Padovanskog u Bihaću i grada Bihaća je uvijek bila jako dobra. Uvijek su imali grad kao institucija, uvijek je imao razumijevanja za sve ono što čini život vjerske zajednice katolika grada Bihaća, bilo to obilježavanje naših vjerskih blagdana, bilo to podržavanje našeg rada kroz neke manifestacije, bilo to kroz obnovu vjerskih objekata. Dakle, grad je uvijek imao razumijevanja, uvijek smo imali sugovornika u gradu i evo ovaj današnji memorandum samo je, čini mi se, potvrda te dobre suradnje i mislim da smo danas evo, iz grada Bihaća poslali opet jednu lijepu poruku u cijelu Bosnu i Hercegovinu. Da je saradnja između parohije Bihaćke i grada Bihaća bila uvijek dobra, potvrdio je i paroh Slaviša Milinović. Na ovaj način smo zvaničili i dali, što kaže, dali dobru priliku i dobru jednu poruku ljudima i drugim gradovima kako trebaju da funkcionišu. Što se tiče parohije Bihaćke, mi imamo trenutno tri hrama u obnovi, tri faze obnove, znači hram u Grmuši, hram u Lipi i hram u Gati. I novac koji je izdvojen iz budžeta grada Bihaća za parohiju Bihaćku za te svrhe će svakako biti utrošen u obnovu navedenih hramova, a mi ćemo po utrošku sredstava svakako poslati financijski izvještaj gradu Bihaću kako bi sve to bilo transparentno i kako bi i iduće godine mogli da nastavimo dalje saradnju između parohije Bihaćke i grada Bihaća. Predstavnici vjerskih zajednica u Bihaću poručili su da je ovo primjer kojim bi se trebali voditi svi gradovi u Bosni i Hercegovini kako bi iza sebe ostavili neki trag. Iako različite u toj raznolikosti, biraju da budu ujedinjeni, a sve s jednim ciljem da poslije njih ostane nešto od čega će korist imati svi građani i vjernici.
Akšam namazom nastupila je Mubarek noć Lejletul Bedr. 17. dana Ramazana druge godine po Hidži desila se čuvena bitka i pobjeda muslimana na Bedru. Širom Bosne i Hercegovine i dijaspore ovaj značajan datum se obilježava prigodnim programima. Mubarek noć Lejletul Bedr nastupa večeras s Akšam namazom. O Bedru i porukama Bedra za agenciju Mina govorio je Ahmed Efendija Adilović, muftija Travnički. 17. dana Ramazana druge godine po Hidžri desila se čuvena bitka na Bedru. Po broju učesnika to je bila mala bitka, ali po značaju to je bila jedna od najznačajnijih bitki u povijesti Islama. Na strani istine predvođeni Muhammedom a.s. bilo je nešto preko 300 sahaba, a na strani zablude bilo je 1000 ratnika. Pored toga, sahabi su bili slabo naoružani, a mušrici su bili daleko bolje naoružani i bili su ubijeđeni da će pobijediti, naveo je muftija. Naglasio je da su brojne pouke i poruke bitke na Bedru, od kojih ovom prilikom navodi samo neke. Za svaki uspjeh u životu potreban je trud i zalaganje. Ashabi nisu sjedili kod svojih kuća i očekivali da se problem riješi, nego su učinili sve što je u njihovoj moći da pobjede. Za svaki uspjeh u životu treba se oslanjati na Allaha Đelešanuhu i moliti ga za pomoć, te slijediti sunnet Muhammeda a.s. Za pobjedu i uspjeh u životu od velike važnosti da budemo spremni da žrtvujemo dio svog vremena, truda i metka, pa i svoje živote u određenim situacijama. Primjer ashaba u bitci na Bedru nam upravo to svjedoči. Savjetovanje sa saradnicima je važno u ostvarenju pobjede i cilja u životu. To vidimo iz poslanikovog alejhiselam savjetovanja sa ashabima o položaju na kojem će se sukobiti sa neprijateljem. Lijepo i ljudsko postupanje u svim situacijama, pa i u slučaju zarobljenika. Pokornost vladaru svjetova i pridržavanje islamskih propisa su uvjet za sve životne uspjehe i pobjede. Suprotno tome, to jest nepokornost Allahu, vodi neuspjehu i porazu. Što se desilo godinu dana kasnije, to jest u bitci na Uhudu. Islam teži miru, ali ako su ugroženi ljudski životi, onda je obaveza boriti se protiv neprijatelja i zaštititi nevine ljude, poručio je muftija Adilović. Muftija banjalučki Ismail Efendija Smajlović govorio je večeras u programu televizije Bir na temu Bedra i pobjede na Bedru. Kada je u pitanju bitka na Bedru, ona svoj ima historijski, za vojne analitičare i strateški značaj, za razvoj misije Islama ona ima trajnu poruku. Dakle, poslanik nakon preživljavanja svih elemenata nasilja u Meki tokom svoga već toliko godina vođenog misijskog rada u Meki sa mekanskim neznalicama i drugima, da predstavi vrijednosti čovjeka, da predstavi vrijednosti koje su mu dolazile objavom Kur'ana, nije nailazio na takvu plodno to i razumijevanje ljudi, jer je očito ta ovosvjetska dimenzija, taj pritisak ljudskog ega koji počesto ugrožava ljudske vrijednosti i vrline, nisu dale prostora za poticanje tih vrlina i vrijednosti koje Islam afirmira kroz evo, svaku objevu pa i posljednju Kur'an časni. Mubarek noć Lejletul Bedr nastupa večeras s Akšam namazom, a u džamijama širom Bosne i Hercegovine i dijaspore bit će obilježena prigodnim programima, dok je sutra 27. marta dan pobjede na Bedru. U prilogu koji slijedi govorimo o fondovima koji se finansiraju iz Bejtul Mala, putem kojeg se distribuira prikupljeni zekat. Između ostalog, financira se rad 52 medžesa i 145 džemata, 8 medresa i 4 fakulteta. 500 učenika i studenata su stipendisti tog fonda. Također, iz fonda Bejtul Mal redovno se pomažu korisnici narodnih kuhinja. Bejtul Mal kroz različite fondove distribuira zekat kao jednu od temeljnih dužnosti u islamu. Promoviranje i podizanje svijesti o izvršenju te islamske obaveze povjereni su Uredu za zekat koji ujedno vrši i administrativne poslove vezane za zekat, Sadekatul Fitr i fond Bejtul Mal. Uz pomoć fonda Bejtul Mal između ostalog realizira se mektepska pouka za 85.000 polaznika i 250.000 polaznika vjeronauke. Poznato je da su mektebi neprofitabilne ustanove, ali također i predškolske ustanove, posebno kada je riječ o predškolskim ustanovama islamske zajednice, jer nije moguće da ostvare samofinansiranje bez značajne podrške rijaseta i sredstava fonda Bejtul Mal, koja se svake godine redovno pruža ovim ustanovama. Financijska podrška iz fonda Bejtul Mal, dakle, pruža se predškolskim ustanovama i mektebima, kako za
pripremu i izradu potrebnih učila, odnosno i mihala i drugih učila, tako i za štampanje i distribuiranje mihala u manjem bosansko-hercegovačkom entitetu, za organiziranje mektepske pouke općenito, za organiziranje mektepskih takmičenja, a kada je riječ o predškolskim ustanovama, onda to je prije svega za organiziranje svakodnevnog rada i funkcionisanje predškolskih ustanova. Bejtul Mal ima različite fondove putem koji se zeka distribuira. Novcem iz fonda Bejtul Mal između ostalog finansira se rad 52 međlisa i 145 džemata koji održavaju vjerski život na području cijele Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući tom fondu u 8 medresa oko 2500 učenika plaća polovinu realnih troškova u internatima, finansira se rad i 4 fakulteta i njihovih 1500 studenata. Posebno želim da naglasim da Fond Bejtul Mal islamske zajednice podržava nekoliko važnih projekata za sektor odgoja i obrazovanja. Između ostalog, kroz Fond Bejtul Mala mi smo svjedoci da su se medrese razvile u reprezentativne odgojno-obrazovne komplekse kojima uspijevaju da odgovore svojim zadaćama. Na temeljima Gazi Husre Begove medrese razvilo se već evo 8 medresa u Bosni i Hercegovini sa ukupno 2896 učenika. Tu su i dvije gimnazije u Sarajevu i Zagrebu. Zaista, ovo jeste jako veliki potencijal koji na određeni način treba da odgoji, obrazuje ove mlade duše koje imaju potrebu da u okolnostima u kojima stasavaju u svoj vrijednosni kod uključe svakako i ono što jeste istina, saznanja, vrijednost učenja islama koje je nastalo od prvog čovjeka do današnjih dana. U okviru islamske zajednice u Bosni i Hercegovini djeluje 12 odgojno-obrazovnih ustanova, 8 medresa i 4 fakulteta. Njihov rad velikim dijelom finansiraju kantonalna ministarstva za obrazovanje i nauku, ali ta sredstva nisu dostatna i ne pokrivaju ukupne troškove, te se iz fonda Bejtul Mal izdvajaju značajna sredstva za sufinansiranje internatskog smještaja učenika i učenica medresa. Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini finansira u cijelosti medresu u Banja Luci, a bez Bejtul Mala održivost medresi bi bila nemoguća. Tako da razumijemo da je Rijaset islamske zajednice i Bejtul Mala su krucijalne stvari za održivost projekta i možda da kažemo jedinog projekta islamske zajednice koji je jako značajan prvenstveno za roditelje, za učenike, za populaciju muslimana koji živi na području Banjalučkog muftijstva i ove neke šire regije sjeverozapadne Bosne i Hercegovine, odakle učenici naši dolaze koji se školuju ovdje u Banjaluci. Kur'an što se tiče zekata upućuje 3 instrukcije. Obaveznicima da izvrše obavezu, a odgovornima da prime zekat i da ga distribuiraju na najbolji način. Muhammed alejhi selam je u svojoj praksi slijedio te upute i prikupljena sredstva do raspodjeli korisnicima držao na posebnom mjestu, utemeljujući na taj način instituciju koja će kasnije biti poznata kao Bejtul Mal. Na temeljima te poslanikove alejhi selam prakse islamska zajednica izdala fetvu 1969. godine kojom je pozvala muslimane da obavezu zekata izvrše uplatom sredstava u jedinstveni fond koji će 1990. godine dobiti ime Fond Bejtul Mal. U Aladža džamiji u Foči se i ovog Ramazana organizuju zajednički iftari, namazi i druženja. Ono što se posebno ističe ove godine jeste prisustvo studenata iz svih krajeva svijeta, Egipta, Tunisa, Pakistana, Italije i drugih zemalja koji u Foči studiraju medicinu. Obnovom Aladže džamije Foča je zauzela značajno mjesto muslimana sa područjem muftijstva Goraždanskog, ali i šire. Aladže džamiju tokom mjeseca Mubarek Ramazana svakodnevno posjećuju vjernici koji prisustvuju dnevnim namazima i teravijama, a posebno zajedničkim iftarima koji se organizuju u Aladži. Kako je kazao glavni imam Međlisa islamske zajednice Foča Miralem Efendija Hođić, veliki broj postača svaku noć iftari u Aladži, ali posebno su zanimljivi studenti iz svih krajeva svijeta, Egipta, Tunisa, Pakistana, Italije i drugih zemalja. Iskoristit ću priliku da se zahvalim našim dobrim ljudima koji su, bez kojih ovo ne bi bilo moguće, koji su uplaćivali iftare ovdje u Medresu islamske zajednice Foča i obezbijedili 1000 iftara za naše studente. Jer svaku noć imamo 35 do 40 studenata i hvala Bogu i dobrim ljudima uspjeli smo finansijski tu konstrukciju da zatvorimo, da njima obezbijedimo taj po jedan iftar.
Drago nam je da ih džamija, jednostavno ove studente ovdje, primijetio sam da nisu bili nešto puno povezani jedni između drugih. Da im je ovo sabirni centar gdje se oni sad upoznavaju. Drago mi je kazati da u Aladži imamo cijeli svijet. Iz cijelog svijeta imamo našu braću i neopisivo je dijeliti iftar s njima, kaže nam Miralem Efendija, koji se nada da će se ova priča širiti i dalje. U gradu Foči ima sad trenutno oko 2000 studenata, oko 300 muslimana i ovaj džemat ima budućnost. Kako uzvišeni Allah Dželešanu u Kur'an i Kerimu, suri Maide, 54. majetu, kaže: o vjernici, zar mislite ako otpadnete, to jest ako glavu okrenete od vjere, da Allah Dželešanu neće dovesti ljude koji će njega voljeti i koji će on voljeti. Upravo imamo živ ovaj kuranski ajet ovdje u našoj Foči i evo jednostavno poruka da Allah Dželešanu sve poreda. Ja sam od ljudi koji se puno riskira ko će njemu na seždu padati, jer on uvijek odabere i ovdje su noćas ili ufoči su samo oni koji su odabrati od Allaha Dželešanu da budu njemu na seždi. Među studentima u Foči je i Muhammed Nurudin iz Egipta kao i Abdurrahman iz Dubaija. Studiraju medicinski fakultet u Foči, a Ramazan provode u džematu Aladže džamije. Što se tiče mojih impresija i utiska od Ramazana u Bosni i Hercegovini, mogu kazati da se u Foči među Bošnjacima, iako ih je malo, ali kada dolaze gosti sa strane, osjećam se jako lijepo i prijatno, ugodno. Čak se mogu kazati da doživljavam ljude ovdje kao svoju drugu porodicu. Inače su Ramazani, koliko sam primijetio ovdje, a četvrta me godina u Bosni i Hercegovini, jako su lijepi Ramazani, bio sam na drugim mjestima, doista mogu od srca kazati da je ovo moja druga porodica. Foča is nice. I came to study here for medicine in Foča. Foča je lijepa. Prva godina mi je ovdje i prvi put sam odvojen od roditelja, ali dobro je. Hrana je ovdje odlična, ljudi su posebno ljubazni. Sretan sam, kao kod kuće. Namaz u Aladži je zaista poseban. Ramazansku praksu ove godine u Aladža džamiji obavlja Selver Sarajlić, učenik trećeg razreda Behram Begove medrese u Tuzli. Ovo je zaista jako posebno iskustvo za svakog medresliju. Praksa sama po sebi, ali pogotovo u povratničkim džematima, kao što je ovo. Nažalost, Foča sama od sebe nema puno povratnika. Džemat se ukupno, što se tiče ljudi koji dolaze iz Foče, jako je mal broj. Međutim, kao što kaže glavni imam Fočanski Miralem Efendija, ovo je džemat bez džemata sa džematom. Ovdje nam dolaze svako večer otprilike imamo posjete iz Sarajeva, iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine. Evo, večeras su mi došli moji profesori, moji odgajatelji u posjetu. Također, velik dio džemata na večernjim i dnevnim namazima čine studenti na medicinskom fakultetu, kojih ima 30-ak. To su, oni nam čine većinu džemata. Brojni su gosti Aladža džamije tokom cijele godine, a posebno tokom Ramazana. U posjeti džematu Aladža džamije zatekli smo grupu profesora Behram Begove medrese. Evo večeras smo u Foči na iftaru i teraviju u obilasku našeg učenika koji je ovdje na ramazanskoj praksi i ovo mu je prva zvanična praksa po rasporedu rijasta islamske zajednice. Ovdje smo ne samo zbog obilaska, nego i podrške našim učenicima da svoja prva iskustva steknu upravo u povratničkim džematima, da osjeti duh ljudi koji su prije svega pokazali želju za životom, povratkom, čuvanjem tradicije, ognjišta i svega onoga što su morali u jednom trenutku ostaviti. Doživjeti Ramazan u Foči ne svakidašnje iskustvo, potrebno i poželjno barem jednom u životu svakom ovdašnjem muslimanu. Na današnji dan preselio je na Ahiret uvaženi bosanski alim Hafiz dr. Fadil Efendija Fazlić. Objavio je 3 knjige iz oblasti Tedžvida i Kirajeta, kao i mnoge stručne radove. Do preseljenja na Ahiret izveo je 8 hafiza. Za mene je najbolje priznanje to što sam 8 ljudi naučio da znaju Kur'an na pamet. Ponosim se s ovih 8 hafiza i očekujem od dragog Allaha, kada me pozove na onaj svijet, da mu odgovorim šta sam to na ovom svijetu radio. Bile su riječi Hafiza Fadila upućene vjernicima, okupljenim u Lukavačkoj džamiji, samo sat vremena prije njegovog preseljenja na Hiret.
Rahmetli Hadži Hafiz Fadil Efendija Fazlić, sin Ibrahima i Hanife, rođen je 1.11.1951. godine u Prnjavoru. Mekteb je završio pred Osman Efendijom Gazibegovićem, koga se uvijek sjećao s posebnom zahvalnošću. Nakon osnovne škole završava Gazi Husrev Begovu medresu, potom Fakultet islamskih nauka, na kojem je 16.12.1998. godine magistrirao o temi Komparacija Hafsovog i Veršovog kirajeta. Muhafizi su mu bili Hafiz Sinanudin Efendija Sokolović i Hafiz Kamil Efendija Silajđić. Hafizka dova mu je proučena 14.9.1973. godine u Begovoj džamiji. Od 1981. godine pa do 1993. godine bio je profesor kirajeta u Gazi Husrev Begovoj medresi, da bi 1994. godine bio postavljen za drugog imama Begove džamije u Sarajevu. Za predavača na Fakultetu islamskih nauka postavljen je 1993. godine, a za šefa katedre za kirajet, imamet i hatabet postavljen je u septembru 2006. godine. Od 2007. godine do 2011. bio je prodekan za financije na istom fakultetu. Više od 35 godina učio je mukabele u mnogim sarajevskim džamijama, a više od 25 godina je bio član komisije za HIFS. Ono što sam mogao od profesora Fazlića da naučim, što je prešlo na mene, jeste da ne žurim sa reakcijama, da stvari uvijek posmatram u širokom kontekstu i da uvijek nalazim razumijevanje za ljudske slabosti i nesmotrenosti. Profesor Fazlić je želio da se aktivnosti oko HIFS-a pokrenu i među studentima i da one budu organizirane i formalno uokvirene. Tako smo na njegov prijedlog formirali sekciju za učenje HIFS-a i u početku imali smo dovoljno kandidata. U prepunom haremu Begove džamije u Sarajevu 28. marta 2012. godine dženazu namaz rahmetli doktoru Hafizu Fadilu Fazliću predvodio je njegov sin Muamer Efendija Fazlić. Medžlis islamske zajednice Zvornik i organizacioni odbor manifestacije Dani Hasana Kaimije Zvornik 2024 raspisali su konkurs za pojedinačne i kolektivne prijeve za nagradu Hasan Kaimija u 2024. godini. Nagrada će biti dodijeljena u okviru manifestacije Dani Hasana Kaimije, koja će biti održana u junu 2024. godine u Zvorniku. Nagrada Hasan Kaimija dodjeljuje se za najbolje objavljeno djelo iz oblasti književnosti ili znanosti, koje uz najviše književno-estetske, odnosno znanstvene standarde, afirmira duhovne i opće humanističke tradicijske vrijednosti bosansko-hercegovačkog društva. S obzirom na to da se od 2011. godine nagrada Hasan Kaimija dodjeljuje bijenalno iz jedne od spomenutih oblasti, organizacioni odbor manifestacije je odlučio da se nagrada Hasan Kaimija za 2024. godinu dodijeli za najbolje djelo koje je prvi put objavljeno u 2022. ili 2023. godini iz oblasti humanističkih i društvenih znanosti. Žiri za ocjenjivanje prijedloga razmatrat će sve pristigle prijave i organizacionom odboru predložiti dobitnika nagrade Hasan Kaimija za 2024. godinu. Svečano uručenje nagrade obavit će se u okviru programa kulturno-vjerske manifestacije Dani Hasana Kaimije 2024. Gledali ste dnevnik BIR televizije. U nastavku sjedi rubrika Bez komentara. Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.